Na samom severu Bačke, 20 km severno od grada Sombora, tik uz granični prelaz Rastina sa Mađarskom, nalazi se savremeni objekti poljoprivrednog gazdinstva Gakovo za uzgoj svinja tovljenika. Poljoprivredno gazdinstvo Gakovo posjeduje 3 postojeća objekta za uzgoj svinja tovljenika. Pored toga, grade se i 3 nova objekta sa kapacitetom od 1100 svinja po objektu. Nakon završetka investicije godišnje će biti moguće proizvesti u 3 turnusa više od 19.800 tovljenika. Uz kvalitetnu i uspešnu saradnju sa Garancijskim fondom AP Vojvodine obezbeđene su kreditne linije za nabavku nove mehanizacije i opreme u poljoprivredi, kao i za energetsku efikasnost. Na taj način obezbeđena su finansijska sredstva za završetak izgradnje savremenih modernih objekata koji pružaju realnu mogućnost za efikasan i efektivan uzgoj kvalitetnih tovljenika.